I dedicate this title to my family, my brothers, my girl Jelena, back home, my people that have been with me for so many years, and there's been a tough period for our people in Serbia, but we are trying every single day to present our country in the best possible way. So this is for my country, Serbia. Thank you. Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović u sredinu! Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Galer izbacuje rukovodstvo Crvene zvezde! Čitav stvarno snimljen na stradi! Nokautirani su futboleri Bajra! Samo 8 sekundi, 2 pojena prednosti za šanse, Đorđević. 3 pojena! Vreme je isteklo, nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak, 71-70. Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Đorđević je postigao nešto fenomenalno, nešto što se dogodilo samo u Manili. Huge upset brewing here in terms of international volleyball, just in pedigree, not in terms of how good. Oh, going over the top, was that legal? Vladimir Grbić over the barrier. Kamutsky sends Yakovlev and he stops. That play says it all. Jugoslavia. Videli ste njegov 12. poen. Danilović na drugoj strani. Ovo je NBA. Ovo je, kao što ste videli, ono što zaista je valid down in your face. Ovo je zaista preko samonista. Nije smeo Rida samonisti da krene na Danilovića. Odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev. Crvena zvezda je šampion Evrope. Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona. Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala. Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde. Pozlatila je naš crveno-beli tim. Kakva radost na stadionu Sveti Nikola. Pet metara, postari 30 metara. Milorad Čavić na prvoj poziciji. Ajmo Milorade, plivaju načino. Ide Milorad Čavić. Ide Kali, pipka u zatu. Prvi. Čekam Milorad Čavić. Ali bravo Milorade Čaviću. Bravo, svaka ti čast! Novi slobodan udarac, Siniša Mihajlović. Još jednom dobar centar šut, još jednom. I 2-1! Dejan Stanković! 2-1 za Jugoslaviju! Gol! Dejane! Lopta za Tomasa! Tomas Bogdanović za titulu! Bogdanović pogađa trojku! Vreme nije isteklo!
dalje. Roberto je pored njega, Stojaković je sam na drugoj strani, Stojaković, Peća! 3 poena Predraga Stojakovića! Niko Duško Pjetković da gol, bit će sve gotovo ovdje. Svi su na nogama, Duško Pjetković dobija znak, Pjetković gol! Sva 4 peterca u istu stranu, u milimetar 2 je sve to išlo. Velika pobjeda Srbije. Ajmo Milivoje! Ajmo Milivoje! Gol! Partizan je u Ligi šampiona! Gol, gol, gol! Sada da vidimo, 81-78, 8 sekundi do kraja, Andre Miller, čeka se Paul Pierce ili Reggie Miller, Andre Miller će pokušati za 3 poena, nema trojke, Jugoslavija je pobedila, 81-78, Jugoslavija ide u polufinale, pobjeda našeg tima, 81-78, neverovatno! Ide Nađo Higl, spazi broj 2. Nađo Higl ide ka medalji. Bože, da li je moguće? Staza broj 2, Nađo Higl osvaja zlato. Nađo Higl osvaja zlato. Čudo na čudima se dogodilo. Bravo Nađa, slavi Pančevo. Lopta prema Dejanu Stankoviću, prilika za centar šut. Stanko za Crvenu zvezdu, velika prilika i gol! 2-0 Dejan Stanković! 5 sekundi do kraja, Teodosić će pokušati da reši velike daljine za 3. Bravo majstore! 3 sekunde do kraja! Fenomenalno! Za 9 metara! Pa svaku milijonu do poneti ako nema problema! Sort of exhilarating tennis he's brought to this year's US Open. Treba samo da ostanemo prvaci Evrope, ali mi smo to i bili. Jednostavno nisu nam dozvolili da igramo, tako da mi na zadnja 3 evropska šampionata nismo doživjeli poraz. Rezultat 96-90. Pobjeda reprezentacije Jugoslavije. Nema više vremena, mi smo svetski prvaci, 3. put u istoriji, prvi put pod imenom Srbije i Crne Gore. Poštovani gledalci, Srbija i Crna Gora na krovu sveta u Montrealu. 64-60, još 3 sekunde, Karačev za 3 poena, nije uspeo, Mihajlov i gotovo je, Jugoslavija je prvak sveta. Jugoslavija je prvak sveta po 4. put u svojoj istoriji. Krajnji rezultat 64-62, velika radost, zaslužena radost jugoslovenskih igrača i oko 3000 navijača u Atinskom Marukliju. A Dejan Staničević, idealna prilika! 7-0 za Crvenu zvezdu, Vladimir Jugović! Jugo! Smestimo tete sa druge planete, Vladimir Jugović! The new world number 1 is a new Grand Slam champion, and that's fitting. Better player on the day. I poštovani gledalci, to je kraj
Jugoslavija je evropski prvak. U finalu smo pobedili zasluženo, posle mnogo bolje, kvalitetnije, efikasnije igre reprezentaciju Jugoslavije, rezultat 61-49. Isni dan za srpsko plivanje. Nađa Higl je postala svetska šampionka, a Milorad Čanić je vlasnik svetskog rekorda. Milorad Čanić je vlasnik svetskog rekorda. Samo ga jedna stotinka deli od granice stova, 50 sekundi. Dobra kombinacija futbolera Crvene Zvezde, pasio se u noge Markas, ali i dalje šansa za Pančeva, 2:0 za Crvenu Zvezdu! 2:0 Jugo! Marko Jarić, za Kurovića, Kurović za 3. Gojska Milana Kurovića! 77-73! Vodi Jugoslavija, ali polako! Šampionski ples Đokovića u Melbourneu 2011. godine je završen sa samo jednim izgubljenim setom na putu do druge Grand Slam titule. Đoković je pokazao da je u velikoj formi završio 2010. i počeo 2011. godinu. 8. poen, Šćepanović, zakucavanje Vlade Šćepanovića! Jugoslavija je šampion Evrope! Plavi su najbolji na celom kontinentu! Ne može im niko ništa, jači su od sudbine! This could be it for the gold medal. Will he set his brother, Nikola, to Vladimir for the gold? Not yet. Nikola, back set, Milkovic, and it's over! It is over! Yugoslavia has won its first gold medal ever! Ovog časa kraj, Crvena Zvezda je prvak sveta u fudbalu! Kakvo slavlje i na tribinama i na terenu olimpijskog stadiona u Tokiju. Pogledajte te telije. Srbija je prvak sveta! Prvak sveta! Najteži mogući putem stižemo na vrh sveta! Nema djece! Kraj! Srbija je šampion sveta! Srbija je pobednik Davis Kupa! Pobeđena je Francuska u finalu 3:2! Bravo, momci, bravo, Viktore! 84-77, ide Sanchez, Paladino, pokušat će da uloži poraz, gotovo, sve je gotovo, Jugoslavija je šampion sveta, završena je utakmica, završeno je veliko finale, Jugoslavija je pobedila Argentinu u finalu 14. svjetskog prvenstva za košarkaše, 84-77, Jugoslavija osvaja 5. zlato na svetskim šampionatima. Sada, kao Rusi, imamo 10 medalja, ali 5 je zlatnih koje nema niko. Jedna je Srbija, kurvi je mnogo, jedna je Srbija, kurvi je mnogo, jedna